Konačno se i to desilo. Ugovor o izgradnji famoznog četvrtog paviljona je potpisan. Gradit će ga Tigar, preduzeće iz Doboja. 15 dana je rok u kome trebamo da uvedemo izvođača radova u posao. Prema tome očekujem da neće tu nikakvih smetnji biti. To znači od današnjeg dana, 15 dana, bit će taj 16. dan od koga bi trebalo da teče tih godina dana prema ovom ugovoru. To drugim riječima znači da očekujemo da početak proljeća 2015. godine objekat bude završen. Direktor Tigra se samo zahvalio na poverenom poslu i rekao da će nastojati da radove završi u roku. Izjavu nije dao, ali se zato o gabaritima objekta raspričao direktor Republičke uprave za obnovu i razvoj, koja će vršiti nadzor nad izgradnjom. Objekat za smještaj studenata je spratnosti podrum plus prizemlje plus 5 spratova, dok je pozorište podrum plus prizemlje. Već smo rekli da smještajne jedinice ima postoji 140 isprojektovanih dvokrevetnih soba koje su opremljene kupatilom i terasom, što je vrlo bitno napomenuti, za ukupno 280 studenata. Vlada Republike Srpske je trajno opredijeljena da se pitanja studentskog standarda rješavaju u kontinuitetu i ne samo u Banja Luci, kategoričan je ministar. Mislim da se radi u prvoj fazi o 6,2 miliona maraka. Plus sredstva za opremanje. Po izgradnji četvrti paviljon će biti dat na upotrebu studentskom centru u Banja Luci. Predstavnici studenata kažu da su zadovoljni, ali da će i dalje pažljivo posmatrati dešavanja u vezi sa izgradnjom. Nakon dužeg vremena koje smo čekali da se počne sa izgradnjom studentskog paviljona, to jest četvrtog paviljona, danas evo je zvančno potpisan ugovor kojim će student u svakom slučaju dobiti napokon kapacitete koje su zahtijevali za smještaj studenata i značajno riješiti pitanje studentskog standarda na univerzitetu u Banjoj Luci. Studentski centar Nikola Tesla Univerziteta u Banja Luci sa postojeća tri paviljona raspolaže trenutno sa 1120 ležajeva, a gradnjom četvrtog paviljona uz postojeća tri stvorit će se dodatni prostor jer će kancelarije administracije centra biti premještene u novu zgradu.